пустине, моли за нас. Света Мери Мекилопа, моли за нас. Драга браћо и сестре, већ од почетка коризме приправили смо своје срце покором и дјелима љубави. Данас се скупљамо да с читавом црквом учимо о славње вазбеног тајства нашега Господина, то јесте у његову муку искуснуће, ради чега је и ушао у свој град Јерусалим. Izvršimo dakle spomen toga spasonosnog ulaska živom vjerom i pobožnošću. Slijedimo Gospodina po milosti, postali smo dionici njegova križa, tim ćemo imati dijela i uskrsnuću života. Sad nas slijedi blagoslov Maslinovih grančica. Pomolimo se. Svemogući vjekovječni Bože, posveti ove grančice svojim blagoslovom, da mi koji kličući pratimo Krista kralja, po njemu mognemo stići u vječni Jeruzalem, koji živi i kralje u vijeke vjekova. Amen. Blagosloven onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Gospodin s vama. I s vama stojim. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. Kada se ubliže Jeruzalemu, Betfagi, Betani, do Maslinske gore, Isus pošalje dva učenika i kaže: hajdite u selo pred vama. Čim u njega uđete, naći ćete poprivezano magare, koje još nitko nije zajahao. Odriješite ga i vodite. Ako vam tko reče što to radite, recite: Gospodinu treba, i odmah će ga ipak ovamo pustiti. Otiđeše i nađeše magare privezano uz vrata, vani na cesti, i odriješiše ga. A neki od nazočnih upitaše: što radite, što riješite magare? Oni im odvrate kako im reče Isus, i pustiše ih. I dovedu magare ka Isusu, prebace preko njega svoje haljine, i on zajaha na njih. Mnogi prostriješe svoje haljine u krutu, a drugi narezaše zelenih grana po poljima. I oni pred njim tako, i oni za njim klicahu: Hosana, blagosloven onaj koji dolazi u ime Gospodnje. Blagosloveno kraljevstvo oca našega Davida koje dolazi. Hosana u visinama. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Draga braćo, nasljedujmo narod što Isusu klicao i pođimo u miru u našu crkvu. Prvo ide, znači idu naši ministranti, križ, ministranti, svećenik, zbor i ostali narod, a do to vrijeme pjevaćemo pjesme. Židovska sudnjeca, s granama palmini moronci, došla u susret Gospodu i klica. Hosanna.
Gracias.